Članovi Udruženja za podršku osobama sa Downovim sindromom kreirali su knjigu Slušaj me kada mi se govori, koja je promovisana u gradskoj kući povodom obeležavanja Svetskog dana osoba sa Downovim sindromom. U realizaciji tog projekta podržala ih je Gradska uprava za kulturu. Naši članovi koji, iako imaju poteškoće da se verbalno iskažu, crtežima, svojim pesmama su pokazali ono svoje osjećanja prema članovima porodice, prema kućnim ljubimcima. U njoj smo ponudili i par pisama naših saradnika i naših roditelja, jako smo ponosni što smo uspjeli to da priredimo. Tom prilikom istaknuto je i da je akcenat ovogodišnjeg obeležavanja tog datuma na ulozi porodice i njen doprinos u ostvarivanju boljeg položaja za osobe sa Downovim sindromom. Samo osnažena porodica može pre svega da nauči svoju decu gde mogu da potraže podršku i kako mogu da iskažu svoje mogućnosti i svoje interesovanja. Predstavnici grada poručili su da im je cilj da Novi Sad postane još humanija sredina te da će i u buduće nastaviti da podržavaju sva udruženja koja pomažu osobama sa invaliditetom. Smatramo da svi naši građani, pogotovo deca, imaju pravo na punopravno pravo kao i svi ostali i smatramo da upravo ugroženim kategorijama naših građana potrebno pružiti pomoć. Inače, Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. godine, a 21. mart simbolično je izabran za taj dan jer je u osnovi ove bolesti prisutnost 3 umjesto 2 hromozoma na 21. hromozomskom paru.